Kutak za sport. Ovo leto u Ivanjici će obeležiti košarkaški Kasta kamp. Preko 800 dečaka i devojčica će raspoređeni u grupama trenirati u hali u Crnjevu i u sali osnovne škole Milinko Kušić u Ivanjici. Sa njima radi veliki broj trenera koji će u potpunosti slediti plan Milivoja Karalejića, koji ga je i napisao. Inače, Karalejić je poznato ime srpske košarke, posebno jer je godinama na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje studente učio kroz teoriju i praksu košarkašku igru. Srđan Stojanović je direktor i osnivač Kasta kampa, koji već duži niz godina radi sa decom. Mi smo u Ivanjici treću godinu za redom, a 24. sezonu ukupno u radu. Ivanjica je već postala prepoznatljiva kao naša druga kuća, kao sistem koji nas obiručke i potpuno dobronamerno i sa maksimalnom energijom i ljubavlju prihvata, i ja ovde kao domaćin svima onima koji dolaze predstavljam neki domaćin ispred Ivanjice da se osjećaju prijatno, lepo u vašem gradu, i zaista ovde i u vašem gradu i u ovom divnom hotelu i u infrastrukturi i hotelskoj i sportskoj imamo izvanredne uslove za sprovođenje naših aktivnosti. Ove godine ćemo, Bože zdravlja, raditi svih šest košarkaških smena. Nadam se iskreno da smo iza sebe ostavili sve ono sa čim smo se dugo, uporno i mukotrpno borili, mada smo mi i prošle godine bili otvorenih vrata za sve koji su mogli da dođu, ali iskreno verujem da će pod palicom najboljih trenera, na čelu sa prisutnim profesorom Karalejićem, uz ogromnu podršku i verifikaciju Košarkaškog saveza Srbije, verovatno i vama i vašoj javnosti poznato da je Košarkaški savez Srbije na osnovu organizacionih i stručnih kvaliteta prošle godine sertifikovao i dodelio sertifikat znak kvaliteta Košarkaškom kampu Kasta, i u prisustvo velikog broja trenera nadam se da ćemo ugostiti između 700 i 800 dece, što je daleko manje nego što je inače naš broj i kapacitet, ali u ovim uslovima, u postpandemijskom periodu, to je zaista jedan nepoznati broj. Gost na promociji kampa u Ivanjici bio je i generalni sekretar Košarkaškog saveza Srbije Zlatko Bolić, koji je istakao važnost ovih kampova posebno, jer košarkaška reprezentacija Srbije ima